Podgorička jesen, prvi međunarodni festival narodne muzike na kojem nastupaju vokalni solisti iz Crne Gore i regiona, održat će se 23. oktobra. Konoba od Čaklija sa početkom u 19 sati. Eto, vidjeli ste, poštovani gledalci, ovu kratku reklamu koja je uvod u našu narednu temu, dakle prvi međunarodni festival narodne muzike pod nazivom Podgorička jesen. Održat će se u srijedu, mjesto održavanja Konoba od Čaklija. Sa nama ovoga jutra Milija Asanović, dobro jutro, dobro nam došli. I gospodin Vukoman Belović, dobro jutro i vama i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Evo, gospodo, vidjeli smo i reklamu. Kako teku pripreme? Je li sve na svom mjestu kako ste zamislili? Sve onako kako smo mi planirali, uglavnom nema nekih problema. Da, znači to je... Da. Biće sve okej. Dobro, evo, Vukomane, recite nam možda kako se uopšte rodila ideja da sve ovo krene i da se organizuje, pa eto da u srijedu svjedočimo. Pa vjerovali ne ovako, ja i Miki smo bili u vožnju. Nismo tije, kad smo došli na tu ideju, zajedno vraćali se neko koncert. I evo stvarno, vjerovatno smo ozbiljni ljudi, pa smo u dijelu, da. Kako su vaše očekivanje generalno od ovog događaja? Šta je ono čim ste bili zadovoljni, da kažem, u srijedu? Pa što znam, naše očekivanje su da to sve protekne u nekom normalnom toku, da ne bude nekih, razumijete, grešaka, ispada nekih koje svi u takvim organizacijama očekuju. Naravno, mi to ne očekujemo jer smo sigurni u sebe i idemo naprijed. Da. Kako će sve to izgledati? Ko će biti sve prisutan? Ima i ovaj, da kažem, u nazivu kaže međunarodni, pa nije samo Crna Gora u pitanju. Ima znači iz Crne Gore, iz regiona, tu oko 20-ak, nismo još tačno. Pošto juče se javio prekriče, jednostavno, to je neki naš stil, u predo 12, ali ajde dobro, napravili smo tu oko 20 maksimum učesnika, što se tiče učesnika, što se tiče izgleda, nešto ipak posebno. Baš zaista onako sređeno sa puno ideja, čovjek je donio tamo iz Beča neke svoje ideje, pa onda ja i ti malo prečeruš, ne, dobro je to i tako. Da. Kažem, prvi međunarodni festival narodne muzike, je li to nešto što ste planirali i na duže staze za ubuduće ili... Pa mi smo to planirali da bude tradicionalno, da se ne zadrži to samo na ovoj godini, nego da bude u narednih godina i da se produži to, da to, kad mi ne budemo, da neko nastavi i drugi da vodi to. Sad kako će da bude, o tom potom vidit ćemo. Interesuje me šta je možda najteži dio organizacije svega ovoga. Je li to nekako iskoordinisati sve ove koji će da budu tu, da nastupe, napraviti dobar marketing, obavijestiti sve ljude koji vole muziku, da se to održava? Šta je vam najveći izazov bio? Po mene najteži dio posla sa učesnicima. Sa učesnicima? Jeste, oni su svi hoće, neće, pa onda u zadnji minut čekaju tu prijevu i da te zadnje malo... Možemo li neka imena, da kažemo, ko će sve da bude dio festivala ili je to... Može naravno, evo, izdvojit ću sad par imena, na primjer, Caki Boneštaj, znamo svi ko je. Lana Vukčević. Lana Vukčević, kao debitant. Ima Maja Savić, Tijena Kuzman, Nikola Bušković. I tako dalje, znači... Kenan Kurtanović, ima tu još ljudi. Imamo iz Novog Sada dolazi Nebojša Brkić, onda iz Republike Srpske dolazi Milomir Đuričić-Đuka. Ima baš dosta dobrih pjevača. Da. A kada je publika u pitanju, ajde, znamo svi negdje da svako, makar u jednom dijelu, voli narodnu muziku i da čuje i da bude prisutan kad se ona izvodi. Bili vas i to negdje vodilo kad ste sve ovo koncipirali? Pa kako? Normalno da nas je vodilo. Mi očekujemo da će narod da posjeti to jer ovo je prvi festival. Ja imam utisak da je narod željan toga ovdje. Da to nije niko održavao u ovom smislu, da se to radi u jednom restoranu i u etno stilu. Obično svi to prave u nekim halama, salama, razumijete, u sportskim centrima. Mi smo to odlučili tako. Ideja je došla iz Beča, od Juplane televizije, od Žike Lukića, urednika Juplane televizije, da to tako bude. Ja i Vučko smo to podržali. Dosta stvari nas je podržao i
Zdravko Đuranović dao nam dosta dobrih savjeta, Renata Perazić i ona isto dosta dobrih savjeta, tako da smo podržali i njihove savjete, jer ipak oni su, kako da kažem, ambasadori naše zemlje u svijetu u smislu estrade muzike. Oni su vrh u Crnoj Gori, tako da... Koja je to publika koju vi očekujete? Očekujete možda neku mlađu publiku koja će se zainteresovati za ovu vrstu muzike ili su to neke... Što se tiče festivalskih pjesama, šaroliki su, znači ima i crnogorska, ima i ono sad što se sluša kao naprijed Maja Savić, Tanja Kuzman, baš ono što je rađeno u Beogradu, te malo moćnije studije. Što bi se reklo svakoga po nešto. U svakom slučaju publika. Da, dobro, ovo je zanimljivo što ste vi kazali, nije neka sportska sala, nije dvorana, nego jedan etno-ambijent, restoran. Koliko je to negdje možda utoplilo cijelu atmosferu oko ovog festivala? Pa što znam, možda će to nekom da bude čudno, ali imate dosta festivala u Republici Srpskoj, u Srbiji, u Hrvatskoj, čak imate koji se održavaju u takvim salama. Mi sad ubacujemo neke detalje, kao na primjer, sad ajde da ne otkrivam sad ispred televizije, ali bit će detalja nekih koji su zanimljivi. Biće zanimljivo, da. Rekao ste ima dosta festivala ovako u regionu, ili baš Crnoj Gori trebao jedan ovakav festival da se desi? Crnoj Gori je trebao jedan ovakav festival i trebalo je malo da budemo, kako da kažem, ljudi širokog srca, da pristup imaju svi ljudi iz regiona kod nas, da predstavimo Crnu Goru kao jednu nesebičnu državu koju, kako sad da vam objasnim, da narod vidi da smo mi ljudi koji smo pravi domaćini, da je kod nas svako dobrodošao kao što jeste. Kao što jeste. To se pogubilo malo zadnje. To se malo pogubilo zadnje vrijeme. Dobro, prilike da se opet pošalje ta poruka. Da. Recite mi, ili još ostalo nešto na što morate da obratite pažnju ova 2-3 dana dok i ne dođu gosti, dok ne dođu ljudi koji će da nastupaju, šta jedno može s vama trenutno onako u fokusu? Pa ja i Miki smo mobilni sad ova 3 dana, malo ćemo spavati, više ćemo raditi. Što se tiče svega, imamo mi sad nekih par sitnice, ja i on, ali što se tiče ovako nekih ozbiljnih stvari u globalu, mi smo to sve dogovorili. Samo da bude onako kako je dogovoreno. Ispratit ćemo pa ćemo da vidimo kako će sve da prođe. Gospodo, hvala vam puno što ste bili naši gosti i bilo mi je zadovoljstvo i želim vam puno uspjeha, pa neka ova vaša ideja zaživi u narednim godinama, kao što ste vi rekli, da bude tradicija. Hvala. Hvala i vama i hvala vašoj kući i našem prijatelju uredniku. I vi ste nas zaista podržavali ove prilike. Da, ovdje ste uvijek dobrodošli. Eto, bili su to Milija Asanović i Vukoman Belojević ispred organizacionog tima prvog međunarodnog festivala narodne muzike pod nazivom Podgorička jesen.